Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić obišao je danas završne radove na izgradnji železničkog vijadukta kod Vrbasa i dobio obećanje od kineskih izvođača da će cela brza pruga od Novog Sada do Subotice biti završena do kraja 2024. godine. Vučić je rekao da ga veoma raduje, kao i građane Srbije, to što će biti otvorena brza pruga za samo godinu dana, kada ćemo moći da putujemo brzim vozom od Beograda do Subotice. On je istakao da su angažovani kineski izvođači, jedna od najboljih kompanija iz Kine koje rade u Srbiji. Predsednik Vučić izjavio je danas da će građani, kada bude otvorena brza pruga od Beograda do Subotice, moći da stignu vozom za samo 75 minuta do Subotice, a kada Mađari završe svoju deonicu, do Budimpešte za samo 2 sata i 40 minuta. Pokrajinska izborna komisija donela je na današnjoj sednici odluku o ponavljanju izbora na 5 biračkih mesta u Vojvodini. Prema rečima predsednika PIK-a Rajka Marinkovića, odluka je doneta po službenoj dužnosti i izbori će biti ponavljani u subotu 30. decembra. Predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović je danas uručio tablet računare najuspešnijim romskim đacima na teritoriji opštine Stara Pazova. 19 učenika romske populacije sa teritorije opštine dobilo je tablet računare kao nagradu od opštine za uspehe u školi, školske aktivnosti, primereno vladanje. Nagrađivanje učenika postala je već tradicija u opštini Stara Pazova, jer je to način da se motivišu za dalje školovanje, da budu uspešni đaci i studenti, što rezultira zapošljavanjem, rekao je Aleksandar Balinović, koordinator za romska pitanja. Uručujući tablete, predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović je rekao da nagrađivanje ovih učenika je samo jedan segment u nizu programa pomoći romskoj populaciji u toku prethodne decenije. Učenici koji putuju dobijaju i besplatne mesečne markice, učenici osnovnih škola i školski pribor, a do kraja godine najmlađe još očekuju i poklon paketići, a sve u cilju integracije romske populacije. U ulici 21. oktobra broj 1 u Staroj Pazovi 19. decembra izbio je požar usled kvara na elektroinstalacijama koji je zahvatio ceo gornji sprat kuće. U kući živi porodica Brkić sa četvoro dece, starosti 3, 7, 8 i 13 godina. Izgorele su dve dečije sobe, kupatilo i garderober. Voda iz cevi je probila i u donji sprat gde je sve takođe uništeno, te šteta totalna. Brkići trenutno žive i spavaju u jednoj sobi u delu kuće koji nema kupatilo. Svaki vid pomoći je dobrodošao. Garderoba, hrana, igračke, građevinski materijali. Broj telefona za sve informacije od oca Branislava Brkića je 063-311-101. Broj računa na koji možete da uplatite sredstva za pomoć porodici je sledeći. 150-800-100-5724-177-58. Račun je od majke Snežane Brkić. U akciju prikupljanja svih neophodnih stvari se priključilo mnogo sugrađana, kao i savet roditelja osnovne škole Boško Palkovljević Pinki u Staroj Pazovi. Ukoliko ste u mogućnosti, možete pomoći tako što ćete stvari odneti u školu. Svake sekunde, negde u svetu, neko čeka na transfuziju krvi. Doniranje krvi nije samo čin humanosti, već je to i čin solidarnosti koji povezuje ljude širom sveta. Tvoj doprinos može biti ta ključna šansa za nekoga. Uključite se u poslednju redovnu akciju dobrovoljnog davanja krvi na teritoriji Staropazovačke opštine u ovoj godini, u subotu 23. decembra. Akcija će biti realizovana u prostorijama osnovne škole Hero Janko Čmelik od 9 do 13 časova. Kako EPS najavljuje, sutra će potrošači u Starim Banovcima ostati bez električne energije. U periodu od 8 do 9.30 struje neće biti u Briletovoj ulici. Od 10 do 11.30 isključenje struje biće u ulici Predraga Večerinca od brojeva 9 i 16 do kraja ulice, a u periodu od 12 do 13.30 časova struje neće biti u Dositejevoj, Nušićevoj i Fruškogorskoj ulici.
Moto Mrazevi iz motokluba Fazani iz Nove Pazove i ove godine bogatim novogodišnjim poklonima obradovaće više od 60 mališana. U praznično vreme darivanja Fazani će u nedelju 24. decembra poklon paketiće uručiti osnovcima od 1. do 6. razreda koji pohađaju školu Rastko Nemanjić Sveti Sava, a dolaze iz porodica slabijeg materijalnog stanja. Treći put za redom, posle defilea vožnje ulicama Nove Pazove, Moto Mrazevi će tačno u podne druženje sa decom nastaviti u svečanoj sali osnovne škole uz osveženje koje pripremaju aktivne žene Nove Pazove. U godini kada obeležava svoj jubilej, 10 godina rada, umetničko udruženje Nova Pazova za sutra priprema godišnju izložbu pod simboličnim nazivom Prvih 10 i bit će to završna proslava u godini jubileja. Zahvaljujući zalaganju članova, Nova Pazova je dobila i galerijski prostor koji se nalazi u okviru pozorično-bioskopske sale u kojoj se redovno svakog meseca održavaju izložbe praćenje poetsko-muzičkim programima. Umetničko udruženje Nova Pazova je također i organizator likovne kolonije I ja volim Novu Pazovu, koja se organizuje krajem septembra kao deo manifestacije Dani doseljenika. Svečana izložba povodom proslave jubileja biće sutra u galeriji u Novoj Pazovi sa početkom u 19 časova. Najnovija predstava amaterskog pozorišta Mirko Tatalović Ćira iz Nove Pazove Čuješ li majko moj vapaj, koja je imala svoju premijeru krajem novembra, biće ponovo odigrana na domaćoj sceni u Novoj Pazovi sutra 22. decembra sa početkom u 20 sati i 15 minuta. Po tekstu Vojislava Savića predstavu je režirao Aleksandar Bako, a igraju glumci iz Nove Pazove, Stare Pazove, Golubinaca i Inđije. Tradicionalna muzičko-zabavna manifestacija za decu 16. zimske čarolije u organizaciji Centra za kulturu Stara Pazova biće i ove godine u petak 22. decembra. Mališani će moći da uživaju u muzičko-zabavnom programu u kome će, pored Bane Tarosića, leteće gitare, učestvovati i muzički talentovana deca iz Stare Pazove. Program počinje u pozorišnoj sali u 17 časova, a ulaz je 300 dinara. Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove odigraće sutra 12. kolo Banka Poštanska štedionica Super lige Srbije protiv ekipe Železničara u Lajkovcu. Utakmica počinje u 19 časova. Staropazovačka ekipa je jedina neporažena u takmičenju sa maksimalnim brojem odigranih i dobijenih mečeva. Mesto ispod njih je Tent iz Obrenovca sa pobedom manje. Košarkaški klub Dunav iz Starih Banovaca takmiči se od ove sezone u okviru druge muške lige Srbije. Do sada su odigrali 14 kola i imaju gotovo polovičan učinak, 8 poraza i 6 pobjeda. Trener starobanovačkog kluba Mita Rašćerić istakao je da je, kada se sve uzme u obzir, zadovoljen prvim delom takmičarske sezone. Poslednju utakmicu u drugoj muškoj ligi Srbije za ovu godinu Alasi će odigrati već sutra 22. decembra, kada će se u Surdulici sastati sa ekipom Radnika i to od 19.30 časova. Biće to neizvestan duel, pogotovo ako znamo činjenicu da su ekipe gotovo u egalu kada je u pitanju postignut rezultat ove sezone. Vreme sutra pretežno oblačno i vetrovito, povremeno sa kišom, a na planinama i sa snegom. Uveče i noću kratkotrajna susnežica i sneg ponegde i u nižim predelima, uglavnom na jugozapadu, jugu i jugoistoku Srbije. Najniža jutarnja temperatura od minus 3 do 6, najviša dnevna od 5 do 14 stepeni. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno veče.